Javni dug Srbije spušten na 48,2% BDP-a, izjavila premijerka Srbije Ana Brnabić. Pomoć Švedske u realizaciji ekoloških projekata. Gojaznost, neprijatelj plodnosti. Sutra, bez padavina. Predsednica vlade Republike Srbije Ana Brnabić predstavila je juče modernizovani sistem paušalnog uporezivanja i tom prilikom izjavila da je javni dug Srbije spušten na 48,2% bruto društvenog proizvoda. Ona je navela da je to rezultat sprovođenja mera fiskalne konsolidacije, ali istovremeno i uspeh naše privrede, građana i realizovanih reformi. Brnabić je naglasila da je cilj da Srbiju napravimo svetskim liderom u digitalizaciji i liderom u elektronskoj upravi. Dakle, u suštini smo potpuno promenili sistem plaćanja obračuna i plaćanja paušalnog poreza. Zašto ova reforma važna? Ovo je bez sumnje bila jedna od najvećih prepreka za preduzetnike i stvaranje novih preduzetnika u Srbiji. Jer zaista ste do sada, odnosno do sada, pre nego što smo uveli ovaj sistem, radili u jednom okruženju za koje niste znali šta da očekujete sutra. Toga više sada nema. Ovaj sistem takođe nama pomaže ne samo u tome da smo promenili na još jedan značajan način ambijent za poslovanje u Srbiji i ono što nam je posebno važno za preduzetnike, zato što svaka zdrava ekonomija u stvari treba da ima dinamičan, jak, održiv sistem malih, srednjih preduzeća, mikro preduzeća, preduzetnika i ovo je samo jedno u nizu reformi na koji mi jačamo preduzetništvo u Srbiji. Dakle, ne unapređuje samo poslovni ambijent. Izuzetno je važno da kažemo da je ovo još jedan način na koji se mi borimo protiv korupcije u Srbiji. Zato što gde god imate sistem koji je netransparentan i u kome postoji bilo kakva arbitrarnost poreskog inspektora, bilo koga u sistemu državne uprave ili lokalne samouprave, ko može da odredi koliko neko nešto plaća. I diskreciono pravo. Diskreciono pravo. Tu postoji veliki prostor za korupciju. Cijela poenta elektronske uprave je da se borimo protiv korupcije, uz to da se borimo za efikasnost i da smo na usluzi građanima i privrede. Dakle, ovim smo zatvorili jedan veliki prozor za korupciju, zato što arbitrarnosti i diskrecionog prava više ne postoji. Republika Srbija je spustila sada svoj javni dug na ispod 50% bruto društvenog proizvoda. Javni dug Republike Srbije je sada 48,2% bruto društvenog proizvoda. To je zaista još jedan uspeh svih nas i čini mi se ne samo uspeh države, zato što smo uveli mere fiskalne konsolidacije tamo 2014. još kada je Aleksandar Vučić vodio vladu Republike Srbije, već i uspeh naše privrede i naših građana i na kraju krajeva sigurno rezultati svih ovih reformi koje smo provodili tokom ovih godina. Ja se radujem da nastavimo da radimo i sa USAID-om i sa NALED-om, sa privredom, kako bi napravili Srbiju koja jeste svetski lider i u digitalizaciji elektronskoj upravi. Što se tiče elektronskog poslovanja, Narodna skupština Srbije je krajem prošle nedelje usvojila konačno, dugo smo radili i na tome, Zakon o arhivskoj građi i arhivskoj delatnosti, čime smo u Srbiji konačno uveli elektronsko arhiviranje. Dakle, jedna stvar takođe na koju nas je privreda i NALED mnogo puta tokom godina upozoravao, privreda je svake godine imala trošak od više stotina hiljada evra za čuvanje sve svoje dokumentacije u papiru, za iznemljivanje kilometara i kilometara magacina da se arhivira ta građa i tome smo konačno stali na put. Dakle, ja pozivam privredu da sada sednemo zajedno i da vidimo kako da što brže, što efikasnije implementiramo ovaj zakon i da već od danas ukinemo i to opterećenje za privredu.
pristup, svi poreski obveznici mogu pristupiti ovom poreskom sandučetu preko kvalifikovanog elektronskog sertifikata koji se u ovom momentu u Srbiji dobija iz 5 sertifikovanih tela. To je pre svega jedan državni organ MUP Srbije, zatim jedno strukovno udruženje Privredna komora Srbije, zatim jedno privredno društvo, javno privredno društvo Pošta Srbije i dve kompanije, to su Halkom i E-Smart. Informacije o načinu i korišćenju kvalifikovanog elektronskog sertifikata možete detaljnije proučiti na sajtovima ovih institucija. Poreski obveznik može da ovlasti neko drugo lice koje će pristupiti poreskom sandučetu i to na dva načina. Može dodeliti ovlašćenje elektronskim putem ili putem popunjavanja obrasca za predaju elektronske prijave, takozvani PEP obrazac. Za sve one koji razmišljaju da krenu u preduzetničke vode, napravili smo kalkulator paušalnog poreza i doprinosa koji se nalazi na sajtu Poreske uprave. Unosom parametara u ovaj kalkulator svaki poreski obveznik može da izračuna koliki bi mu bili porezi za tekuću godinu na mesečnom nivou, na godišnjem nivou i aproksimativno za naredne 3 godine. A za sve one koji su sebi već prepoznali preduzetnika i registrovali svoju radnju u Agenciji za privredne registre, u roku od 48 sati automatski Poreska uprava dostavlja rešenje u poreskom sandučetu. Ministar zaštite životne sredine u Vladi Republike Srbije, Goran Trivan, i ambasador Švedske u Srbiji, Jan Lundin, potpisali su juče sporazume o dodatnom finansiranju i produžetku projekata Upravljanje rizikom od hemikalija u Srbiji i razvoj prioritetne infrastrukture za životnu sredinu. Realizacija ovih sporazuma doprineće unapređenju sistema bezbednog upravljanja hemikalijama, a samim tim i boljoj zaštiti životne sredine i zdravlja ljudi, kao i uspostavljanju infrastrukture za tretman otpadnih voda u Nišu i Čačku, što je od ključnog značaja za stanje životne sredine u ovim lokalnim zajednicama. Trivan je tom prilikom podsjetio na to da su sa Švedskom nedavno sklopljena 3 sporazuma za podršku projektima koji se odnose na reformu životne sredine i klimatskih promjena u Srbiji, tako da ukupna vrednost tih ugovora iznosi 3,6 miliona evra. Dakle, ne samo švedska vlada, tu je i SIDA koja je također deo švedske vlade i ta saradnja teče zaista godinama i veoma uspešno. Na drugoj strani, to je tek jedan prostor u koji ćemo morati još intenzivnije da uđemo, a to je priča o hemikaliji. Mi smo međuvremenu napravili neke loše poteze ukidanjem Agencije za hemikalije i to mora da se vrati tamo gde mu je mesto. To nije lak proces, birokratija ima svoje posebne, teško ponekad savladive puteve, ali ćemo ih savladati, ubeđen sam u to, naročito s pomoći zemalja koje smatraju da je to važno i ovim danas sporazumima, posebno ovom kad su u pitanju hemikalije, mi sami sebi također govorimo koliko je to važno i skrećemo pažnju da uopšte operisanje hemikalijama, dakle, rukovanje hemikalijama je jako važan proces i svi živimo u civilizaciji koja je prepuna hemikalija, živimo u zemlji i u regionu gde se one negde podrazumevaju, ali ne uvek na ispravan način, najčešće je potpuno drugačije od toga. I ta borba, pre svega za zdravu hranu, kroz ono o čemu sada pričam, i pre svega za zdravu životnu sredinu kroz opet hemikalije, je jedan od glavnih pravaca naše borbe za zdravu životnu sredinu. Bez adekvatno opremljene administracije, bez adekvatnog prioriteta i organizacione forme, što bi sutra moralo da bude Agencija za hemikalije, nećemo biti tako uspešni u tome. Ovo je samo jedan od koraka koji nas približava tome i ja se nadam da u vremenu koje je pred nama bismo možda mogli očekivati da se tako nešto dogodi. Dakle, tu je reč o najozbiljnijim stvarima koje se tiču kvaliteta životne sredine. Ova naša dugogodišnja saradnja je ovih poslednjih godina, zahvaljujući vama lično, postala mnogo bolja i da smo, zahvaljujući toj dugogodišnjoj saradnji koju smo imali do sada i sa SID-om i sa ambasadom, ostvarili ove godine jako značajnu posetu Švedskoj i ministru životne sredine Kraljevine Švedske. I koristim priliku da se i na tome zahvalim i da kažem da razgovori koji smo imali u Švedskoj, dakle sa, rekao bih,
zemljom, jednim timom ljudi koji su i više nego kompetentni za oblast o kojoj govorimo, imali izuzetno dobre i plodne razgovore i dogovorili smo ne samo nastavak saradnje, nego i intenziviranje saradnje u mnogim oblastima i takođe vas obaveštavam o tome da je Švedska izrazila punu spremnost da dogovoru sa nama i poboljšamo i povećamo obim te saradnje u već najskorijoj budućnosti, što je za nas dragoceno. Švedska je, za ono što danas treba reći, jedna od zemalja koja zapravo ne samo u Evropi nego i svetu postavlja standarde životne sredine. Izuzetno je važno to reći. Dakle, ako je neka zemlja perjanica u pogledu zaštite životne sredine, primene standarda i uspostavljanja standarda, to je Švedska. I ja Švedskoj na tome čestitam. Istovremeno, ne postoji ništa bolje za nas nego da kao zemlja sarađujemo sa jednom od vodećih zemalja u svetu kad je u pitanju životna sredina, jer to je način da prvo svoju životnu sredinu dovedemo na onaj nivo na koji bismo želeli, a drugo, to je zapravo i način da preskočimo sve one teškoće koje su najvažnije zemlje u svetu, poput Švedske, preskočile. Ne bismo li negde se približili tim standardima koje ima Švedska i ostale zemlje koje su u tome veoma visoko. I za mene lično to u stvari danas jeste najvažniji podtekst ovog našeg viđenja. Da se zahvalim Švedskoj za to što čini za nas. Ovde nije reč samo o novcu. Dakle, Švedska je jedna od zemalja koja i najviše istovremeno i finansijski pomaže našu zemlju, ali nikad novac nije glavno merilo stvari. Glavno merilo stvari je znanje i struka i filozofija življenja u pojedinim oblastima. Ovde pričamo o životnoj sredini koja realno jeste i mora biti najvažniji segment našeg života. Lundin je ukazao na to da Evropska unija i vlada Švedske daju visok prioritet zaštiti životne sredine. On je objasnio da se tri nova projekta kojima je Švedska odlučila da podrži Srbiju odnose na jačanje demokratije klimatskih promena i zaštite životne sredine. I mi se radujemo saradnje u vezi hemikalije, mi se radujemo i saradnje u vezi infrastrukture u Nišu i u Čačku. Mi se radujemo, dodatno imamo tri ugovora u vezi saradnje u oblasti životne sredine koje se odnose i na lokalne vlasti u vezi biološkog otpada, smanjenja biološkog otpada. Imamo i saradnju u vezi, da kažem, lokalne demokratije životne sredine. Mi ćemo raditi sa mladima da bi oni razumeli od koliko je značaja klimatske promene, koliko je bitno raditi protiv klimatskih promena i čak i na lokalnom i na individualnom planu. Mi ćemo raditi i sa mladim istraživačima da bi oni objasnili koliko je bitno baviti se životnom sredinom. Tako da na svim tim frontovima radimo svakodnevno sa Srbijom. I to je jedan izuzetno pozitivan proces koji ima dugoročan i trajan karakter i to je jedan proces koji se ne bi na isti način i isto tako dobro odvijao da nije Srbija izrazila želju da bude član Evropske unije. Ovo je sve na evropskim standardima, na standardima Evropske unije. Švedska je deo toga, mi smo deo razvijanja tih standarda, mi smo deo cijelog tog procesa koji je izuzetno pozitivan i dobro i za švedsku životnu sredinu kao deo evropske životne sredine. I drago nam je da vidimo da će se i Srbija postepeno približavati tim standardima. Ubrzani ritam življenja često znači i upotrebu brze i nezdrave hrane. To izaziva gojaznost i mnoge zdravstvene probleme, pa i sterilitet. Danas se apsolutno zna da je masno tkivo, suštinski se danas tretira kao endokrini organ, posebno u reprodukciji, i da žene koje imaju, da kažem, u višku masnog tkiva ili povišen taj body mass index. Optimalni indeks telesne mase, takozvani body mass index, je za plodnost između 20 i 25. Ako je on veći od 30, a naročito kad je preko 35, značajno se smanjuju i šanse za uspešnost van telesne oplodnje. Zbog preterane sekrecije estrogena, ne samo da imaju smanjenu reprodukciju, nego su u riziku od brojnih tumora, pre svega karcinoma, dojke, karcinoma, endometrijuma i ostalih takozvanih estrogen-zavisnih tumora. Gojaznost je pokazalo se nedvosmisleni neprijatelj plodnosti, kako kod žena, tako i kod muškaraca. Masno tkivo jeste i veliki endokrini organ,
u sebi sadrži enzim aromatazu koji naš muški testosteron može da prevede u estrogen. To sve može da remeti jednu kvalitetnu produkciju sperme koja je preduslov za fertilnost. Kada je u pitanju reprodukcija, da li žena spontano ostaje trudna ili ne, apsolutno je dokazano da u masno tkivo kao endokrini organ luči brojne faktore koji remete i funkciju jajnika i sve funkcije materice koje se tiču reprodukcije, odnosno od ovulacije do samog procesa oplodnje, transporta oplođene jajne ćelije i implantacije. Prvi savjet ženama koje imaju problem sa reprodukcijom, a gojazne su, jeste da redukuju telesnu težinu i da će time povećati šanse i za svoje spontano oplodnju ili za kasnije eventualnu vantelesnu oplodnju. Efekat i uspešnost vantelesne oplodnje i cele te pripreme ili prirodnog začeća mnogo veći, duplo veći tamo gde imamo normalnu kilažu. Preporučuje se takozvana mediteranska ishrana, sveže voće i povrće, maslinovo ulje, riba i druge namirnice bogate antioksidantima i omega-3 masnim kiselinama. Za žene je posebno važno gvožđe i folna kiselina. Da imaju manje obroke na 3 sata, ako nije drugačije indikovano, da redukuju beli hleb, šećer, ugljene hidrate, sve vrste peciva, da obogate ishranu voćem i povrćem i masnim kiselinama. Muškarcima se savjetuje ishrana bogata nezasićenim aminokiselinama, puna vitamina i minerala, naročito cinka i selena, i naravno fizička aktivnost. Fizička aktivnost jeste svakako pozitivno utiče na celokupan tonus ljudskog organizma, pa i na muškarca, produkciju hormona, tako da svaki vid fizičke aktivnosti jeste dobrodošao i poboljšava kvalitet života, a potomstvo jeste jedan od preduslova. Vreme sutra u Batočini i okolini promenljivo oblačno sa sunčanim intervalima i bez padavina. Vetar će biti slab i umeren. Minimalna prognozirana temperatura biće -1, dok će maksimalna dnevna biti 8 stepeni. Javni dug Srbije spušten na 48,2% BDP-a, izjavila premijerka Srbije Ana Brnabić. Pomoć Švedske u realizaciji ekoloških projekata. Gojaznost, neprijatelj plodnosti. Sutra bez padavina.